okviru tradicionalne ankete sremskih novina, danas je u Sremskoj Mitrovici održana svečanost na kojoj su dodeljena priznanja najuspešnijim sportistima i sportskim klubovima Srema u 2015. godini. Trudimo se da afirmišemo mlade i uspešne, ali isto tako da imamo i neku vrstu regionalne pokrivenosti u smislu da nagradimo i one iz manjih sredina koji često nemaju priliku da se pojave u medijima elektronskim ili štampanim, da ukažemo na svaki iole značajniji rezultat sremskog sporta i sremskih sportista, od onih lokalnih opštinskih liga pa do rezultata sportista koji nastupaju u reprezentativnom dresu i na kraju krajeva brane boje reprezentacije Srbije pa i na olimpijadama. Naša državna rekorderka u bacanju diska Dragana Tomašević, članica atletskog kluba Sirmijum iz Sremske Mitrovice i učesnik olimpijada u Atini, Pekingu i Londonu, kao i u narednoj u Rio de Janeiro, po sedmi put uzastopno proglašena je za najboljeg sportistu Srema. Pa svakako da mnogo znači, s obzirom da se ceni trud, rad koji mi ostvarujemo godinama, prevashodno što smo mi u Mitrovici i treniramo, radimo, nismo napustili, menjali sredinu, tako da smo ovdje od samog početka i svakako mnogo znači ovo priznanje koje, ne znam tačno koje je po redu, da li šesto ili sedmo, mnogo znači za dalji rad i svakako satisfakciju u sportu. Ima još dosta vremena do Rija, pre toga imamo evropsko prvenstvo, mjesec dana pre, znači u julu mjesecu u Amsterdamu, koje će, mogu reći, biti generalna proba za Rio. Vidjet ćemo šta smo, gdje smo radili. I svako ono što je naravno period u treninzi, pripremi da se što bolje spremimo i da kvalitetno počnemo ovu sezonu koja bi trebala da krene u maju mjesecu. Jedna od najtalentovanijih mladih kajakašica Srbije, Marija Dostanić, članica kajakaškog kluba Vali Sremske Mitrovice, proglašena je za najboljeg mladog sportistu Srema u 2015. godini. Jako mi je drago što sam dobila priznanje, pošto mi je ovo prvo priznanje za sportistu Srema. Želim da čestitam svima na osvojenim nagradama, jer zaista svi su jako dobri i jako mi znači ovo. Nadam se da ću dobiti još. Nadam se medalji na svjetskom prvenstvu u Belorusiji i nadam se da ću i potvrditi evropsku medalju ove godine. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove u posljednjih nekoliko sezona predstavljaju pravo osveženje u našoj ženskoj odbojici. Pored veoma uspješnih nastupa u Viner Štediša Superligi, Staropazovčanke sa velikim uspjehom nastupaju i na međunarodnoj odbojkaškoj sceni. Odbojkašice Jedinstva ponele su titulu najboljeg sportskog kolektiva Srema u 2015. godini. Stara Pazova je inače tradiciju dugo ima, 85 godina u odbojci, jedan od najstarijih klubova u državi, znači što se odbojke tiče. Prošle godine smo četvrto mjesto zauzeli na tabeli, ove godine nam je cilj da uđemo bar finale play-offa, imamo šanse. Sad se organizuje u Staroj Pazovi kup, 50. jubilarni kup Srbije, gdje smo mi učesnici polufinala, mi Crvena zvezda i Spartak i Vizura. Nadamo se i tu plasmanu u finale, pa vidjet ćemo. Pored nagrada za najuspješnije sportiste i sportske ekipe, u ovogodišnjoj anketi proglašeni su i najuspješnija školsko-sportska društva na području Srema. Tako je prva nagrada pripala ekonomskoj školi 9. maj Sremske Mitrovice, druga gimnaziji Branko Radičević iz Stare Pazove, dok je treća nagrada dodeljena tehničkoj školi Mihajlo Pupin iz Inđije.